Veoma mi je drago da vidim ovih 27 najsavremenijih vozila koji su sada na raspolaganju Ministarstva unutrašnjih poslova za borbu protiv šumskih požara od samog početka na nepristupačnim mestima u svakom kutku Srbije. Moramo da kažemo da je spremnost jedna od ključnih komponenti upravljanja rizikom od katastrofa. Reč je o spremnosti da se reaguje kad dođe do katastrofe. Zato biti spreman znači ne samo psihološku, već i materijalnu spremnost. I upravo na to je usmero naše delovanje kroz ovaj projekat. A couple of weeks back that I was with EU Ambassador Fabrizi handing over equipment to 18 municipalities in West Morava Basin to help them prepare and be ready for disasters. And today we're happy to be here handing over the 27 vehicles to help firefighting teams around the country. Znali smo da sektor za vanredne situacije ne raspolaže ovako savremenim vozilima kakvih smo danas 27 obezbedili za 27 opština i gradova u Srbiji i upravo je jedan od ciljeva projekata bio da ljudi koji su najstručniji, dakle, naprave jedno idejno rešenje i da predlože kakvu opremu će imati ova vozila. Ovo je jedan važan, konkretan projekat i ja sam vrlo zadovoljna što iz godine u godinu pomoć koju dobijamo iz Evropske unije kao zemlja koja je u pristupnom procesu, kao zemlja kandidat iz IPA fondova koristimo na sve vidljiviji način. Evropska unija kao najveći donator Republike Srbije nakon poplava 2014. u obnovi naše zemlje je dokazala da pomaže i u ovom periodu, da kažem u mirnom periodu, kada jačamo naše kapacitete, kada se pripremamo za naredni talas elementarnih nepogoda koji se faktički dešava svake godine, ne u tom intenzitetu kakav je bio 2014. ali usled klimatskih promena nama se elementarne nepogode često dešavaju i one će biti sve češće, učestalije i jače i zbog toga moramo biti spremni. Danas mi je zadovoljstvo da u ime Ministarstva unutrašnjih poslova vam se zahvalim zbog ovako velike pomoći koju smo dobili u okviru donacije 27 specijalizovanih vozila za gašenje požara na otvorenom i ovo je primer kako jedna dobra organizacija i razumevanje sa Evropskom unijom, sa Vladom Republike Srbije i sa lokalnim samoupravama se odvijaju dobri projekti.